Vlasnica televizije Kanal 9 iz Novog Sada, Maja Pavlović, obavestila je Udruženje novinara Srbije da će u ponedeljak 12. avgusta započeti štrajk glađu po treći put, ukoliko problemi TV Kanala 9 ne budu rešeni. Vlasnica Kanala 9, podsjetimo, okončala je prethodni štrajk glađu koji je trajao 23 dana nakon sastanka s predsjednicom vlade Anom Brnabić i članicom regulatornog tela za elektronske medije Oliverom Zekić 7. maja. Od tada, prema rečima Maje Pavlović, nijedan njen preostali zahtev nije ispunjen. Obećani sastanak s predsjednikom Aleksandrom Vučićem, koji nije održan, rekla je Pavlović i dodala da je Kanal 9 i dalje, kako je navela, šikaniran na konkursima na lokalnom, pokrajinskom i republičkom nivou, gdje je dobio minorne iznose u odnosu na pojedine medije za čije su projekte opredeljeni milioni dinara. Nijedno javno i javno-komunalno preduzeće u Novom Sadu, koje je otkazalo ugovor sa Kanalom 9, nije obnovilo saradnju, saopštila je Pavlović, koja je zaključila da ukoliko se do kraja ove nedelje ništa ne promeni, ona nema drugog izbora nego da u ponedeljak 12. avgusta nastavi štrajk glađu.